Posle 10 godina pauze u opštini Prijepolje obnovljene su radničke sportske igre, koje su trajale prethodne 3 sedmice. 16 prijavljenih ekipa imalo je priliku da se takmiči u 4 sportske discipline, fudbalu, basketu 3x3, muškoj i ženskoj odbojci i šahu. Ova manifestacija, kako kažu iz organizacionog odbora, probudila je ne samo Prijepolje, već i ljude koji ne žive više u ovoj opštini, a sećaju se kako je nekada izgledala ova manifestacija. Najjači utisak ovih radničkih igara je publika koja je bila u neverovatnom broju svih 15 dana ovde sa nama, bukvalno od prvog dana, od 6. juna pa do dana današnjeg. Verujte da su oni ti koji vam u stvari daju snagu kada, iako ste umorni od mnogo utakmica, od vrućine i od kiše koja nas je remetila, kada vidite pune tribine, odmah se osjećate poletnije i bolje. Iskreno ovu sliku zaista nisam mogao da zamislim na samom početku 6. juna, sumnjam da iko od nas iz organizacionog odbora. Jako sam ponosan na sve ove ljude koji su bili ovde i u odboru i oko nas svih ovih 15 dana. Svi učesnici puni su utisaka sa ovogodišnjih radničkih sportskih igara i kažu da im je falio ovakav vid druženja i opuštanja. Pobednički pehar u malom fudbalu odnela ekipa Zanatlije i ostali, koja je u finalu igrala protiv ekipe granične policije. Viktore, ostali smo ovdje, molim. Da možemo. I odradili smo, dobro, grupa onako, imali smo jednu tvrdu utakmicu, pa se vatrogascija malo čvršću, gdje smo 1-0 jedva izvukli uz dosta borbe. Finale, mogu reći da smo malo i predostili. Radi smo opet, ovo je dosta iskusna ekipa, ljudi koji igraju mali fudbal. Ipak srce smo mi ovaj put ostavili, tako da čestitke za moje momke. U basketu 3x3 zlato je odnela ekipa MDG1, dok je srebro osvojila ekipa Vatrogasci Spasioci. Ne mogu kažem da smo očekivali zlato, ali svakako smo bili jedan od favorita ovih radničkih igara, zato što imamo igrači koji su iskusni, koji su pre toga imali profesionalnu ili poluprofesionalnu karijeru. Mogu vam kažem da su utakmice veoma dobri, veoma lepi, pogotovo kad smo pobedili, jer ovo je jedan način da se obrani neki timski duh i da se pogotovo poboljša atmosfera u društvu, bilo koje radne atmosfere. Devojke iz granične policije u finalu su savladale ekipu opština i tako postale šampionke u odbojci. Podsjetimo, sredstva za ovu manifestaciju obezbeđena su iz budžeta opštine Prijepolje i od kotizacija koje su timovi uplaćivali. Iz organizacionog odbora ističu da će se potruditi da sljedeće godine organizacija bude na višem nivou i nadaju se da će odziv ekipa biti znatno brojniji.